U skladu sa rešenjem Gradske uprave za saobraćaj i puteve, 5. marta 2025. godine privremeno će biti izmenjena trasa autobuske linije broj 6. Zbog radova na izgradnji vodovodnog i kanalizacionog priključka u Vršačkoj ulici 43, autobuski saobraćaj odvijaće se na sledeći način. Smer Podbara centar Radice. Na raskrsnici Futoške ulice i Bulevara Evrope autobusi će skretati levo i kretati se Bulevarom Evrope do kružnog toka, gde će skretati desno na Bulevar Patrijarha Pavla, nastavljati pravo do raskrsnice s Vršačkom i ulicom Feje Šklare, zatim skretati levo u ulicu Feje Šklare i dalje nastavljati redovnom trasom kretanja. Smer Adice centar Podbara. Na raskrsnici ulice Feje Šklare i Bulevara Patrijarha Pavla autobusi će skretati desno i Bulevarom Patrijarha Pavla saobraćati do kružnog toka, skretati levo na Bulevar Evrope i saobraćati do raskrsnice sa Futoškom ulicom, zatim skretati desno i dalje nastavljati redovnom trasom kretanja. Na izmenjenom delu trase koristit će se autobusko stajališta drugih linija.